Prvi svetski rat poznat je i pod imenima Veliki rat ili Svetski rat. Vođen je od 1914. godine do 1918. godine, a u njemu je učestvovala većina svetskih velikih sila, grupisanih u dva sukobljena bloka, saveznika i centralnih sila. Više od 70 miliona ljudi bilo je pod oružjem, a od toga preko 60 miliona u Evropi. Sile Antante su na početku činile Ujedinjeno kraljevstvo, Rusija i Francuska i njihove pridružene teritorije. Brojne druge države su se pridružile silama Antante, od kojih su najvažnije bile Kraljevina Italija, koja se pridružila aprila 1915. i Sjedinjene Američke Države, koje su u rat stupile tek aprila 1917. Centralne sile činile su Nemačka, Austro-Ugrska i Italija, koja je kasnije zbog Londonskog ugovora od 26. aprila 1915. godine, kojim je za Italiju predviđen deo Dalmacije, Istra, Gorica, kao i Kvarnerska ostrva, pristupila silama Antante. Osmansko carstvo se pridružilo centralnim silama oktobra 1914. godine, a godinu dana kasnije to je uradila i Kraljevina Bugarska. Do završetka rata od evropskih zemalja samo su Holandija, Švajcarska, Španija i skandinavske države ostale zvanično neutralne. Uzroci rata leže u višedecenijskoj složenoj vojno-političkoj situaciji, rivalitetu i pripremama za rat vođenim među velikim silama u Evropi. Militarizam, savezništvo, imperijalizam, nacionalizam, etnički i politički rivalitet, trka za proširenjem tržišta, bankarski interesi, trgovinske barijere i mnoštvo različitih geopolitičkih motiva širom Evrope bili su glavni razlozi za izbijanje konflikta razmera kakvih svet do tada nije video. Neposredan povod za izbijanje Prvog svetskog rata je Sarajevski atentat, atentat na naslednika Austro-Ugarskog prestola nad vojvodu Franca Ferdinanda u Sarajevu 28. juna 1914. godine izvršio je Gavrilo Princip, Srbin iz Bosne koja je do tada bila deo Austro-Ugarske. Austro-Ugarska je dala ultimatum od 10 tačaka Srbiji i tražila je da pokrene akciju kako bi kaznila sve odgovorne. Nije htjela da popusti svojim zahtjevima, a Srbija, iako nije bila odgovorna za atentat, nije mogla da dozvoli traženi stepen poniženja. Oslanjajući se na podršku Rusije, Srbija je prihvatila sve tačke ultimatuma, osim da Austro-Ugarska vrši istragu na njenoj teritoriji. Svesna opasnosti, Srbija je objavila opštu mobilizaciju. Kao odgovor na to, Austro-Ugarska je objavila rat Srbiji 28. jula 1914. godine. I to putem telegrama. Francuska je sklopila sporazum sa Rusijom, stvorivši Nemačkoj izvesnu mogućnost vođenja rata na dva fronta. Tokom Prvog svetskog rata dominirala je rovovska borba, u kojoj je za svaki osvojen pedalj zemlje ginulo veliki broj vojnika. Neke od najkrvavijih bitaka u istoriji odigrale su se tokom Prvog svetskog rata. Najveće među njima su Cerska bitka. U toku bitke srpski gubici su iznosili 3000 mrtvih i 15000 ranjenih. Austro-ugarski gubici bili su znatno veći. Bilo je 8000 mrtvih vojnika, 30000 ranjenih i 4500 zarobljenih. Bitka je trajala od 15. avgusta do 24. avgusta. Cerska bitka je poznata po tome što je prva saveznička pobjeda u Prvom svjetskom ratu. Bitka na Marni, ukupan broj žrtava 485.000, saveznika je poginulo 263.000, a Nemaca 220.000.
Vođena je od 5. do 12. septembra 1914. godine i prekinula je nemačku ofanzivu koja je trajala već mjesec dana i tokom koje su kajzerovi topovi stigli do predgrađa Pariza. 6 francuskih i 1 britanska armija izvršile su odlučujući kontranapad na Nemce i primorali ih na povlačenje. Nemci su uzvratili gradnjom rovova koji će uskoro postati glavna odlika celog ovog sukoba. Galipoljska operacija, ukupan broj žrtava 473.000. Antanta je izgubila 220.000 vojnika, a Turci 253.000 vojnika. Do 1915. godine vojni gubici na zapadnom frontu su postali preveliki i saveznici su odlučili da je vrijeme da otvore novi front. Winston Churchill osmislio je napad na Dardanele kako bi zapretio osmanskoj prestolnici Konstantinopolju, današnjem Istanbulu. Htjelo se da se postigne razbijanje pat pozicije na zapadu i da se otvori put ka Rusiji. Galipolje se na kraju pretvorilo u katastrofu i Rovovski rat. Verdenska bitka, ukupan broj žrtava 976.000. Vođena je između nemačkih i francuskih armija između 21. februara i 18. decembra 1916. godine. Francuzi su uspjeli da povrate većinu tla koje su Nemci okupirali, ali su u tom procesu izgubili 542.000 vojnika, dok su Nemci izgubili 435.000 vojnika. Skoro 40 miliona granata je razmenjeno tokom ovog boja, a krateri kao rane u zemlji postoje i danas. Simbol je horora i za jedne i za druge. Ulazak SAD-a u rat. Bitka na Somme. Ukupan broj žrtava 1.219.201 vojnik. Ova bitka je vođena od 1. jula do 18. novembra 1916. godine na obe obale reke Somme u Francuskoj. Zapamćena je kao simbol besmislenog pokolja i simbol horora za Britance. Britanci su bitku otvorili masovnom artiljerijskom paljbom po nemačkim linijama, a samo prvog dana bitke izgubili su 60.000 ljudi. To je bio najkrvaviji dan u istoriji Ujedinjenog kraljevstva. Antanta je ostvarila strateški važnu pobjedu u ovoj bitci, primoravši kajzerove ratnike da se povuku 64 km. Pripremivši tako tlo za konačnu pobjedu 2 godine, ali je izgubila 623.906 vojnika, uključujući i 100 tenkova i 782 aviona. Nemci su izgubili 600.000. Jitland, najveća pomorska bitka. Bitka kod Jitlanda 1916. godine se razvila u najveću pomorsku bitku tokom rata. Bitka se odvijala od 31. maja do 1. juna 1916. godine u Severnom moru kod Jitlanda. Nemačkom flotom je komandovao viceadmiral Reinhard Scheer, dok je britansku veliku flotu vodio admiral St. John Jack Loy. Ishod je bio nerešen jer su Nemci koje je nadmanevrisala veća britanska flota uspjeli da pobjegnu i da nanesu više štete britanskoj floti nego što su oni primetili. Međutim, strateški Britanci su osigurali kontrolu nad morem, što je značilo da je veliki broj nemačkih brodova ostao zarobljen u lukama do kraja rata. Stanje na istočnom frontu nije izgledalo baš dobro za Rusiju. Stalno su gubili bitke i rat je iscrpeo rusku vojsku. Ruski narod nije imao šta da jede i naravno došlo je do revolucije. Prvo je abdicirao car sa trona
I onda posle prve revolucije dolazi još jedna revolucija, oktobarska revolucija. Tada socijalisti izbacuju novu i slabu vladu i zamenjuju je sa socijalističkom. Posle toga Rusija izlazi iz rata. Sjedinjene Američke Države su isprava bile neutralne, izbjegavajući sukob i pokušavajući da zagovaraju mir. Ovo je dovelo do povećanih tenzija sa Berlinom i Londonom. U januaru 1917. Nemci su predložili Meksiku da kao nemački saveznik objavi rat protiv SAD-a. Po ovom predlogu Meksiko bi objavio rat SAD-u i u rat uveo i Japan kao svog saveznika. Ovo bi sprečilo Amerikance da pošalju trupe u Evropu za uzvrat. Nemci bi obećali Meksiku podršku u ponovnom zauzimanju Teksasa, Novog Meksika i Arizone. Ali Britanci su saznali za ovu poruku, pokazali je Amerikancima i to je bila posljednja kap. I objavili su rat Nemačkoj 6. aprila 1917. godine. U novembru 1918. Antanta je imala ogromne količine ljudstva i materijala. Međutim, nastavak rata bi podrazumevao invaziju Nemačke, što ona nije mogla da prihvati. U 11 časova 11. novembra u železničkom vagonu u Compiègneu potpisano je primirje sa Nemačkom. Posledice rata. Nova teritorijalna podela. Najuočljivija posledica rata je bila nova teritorijalna podela. Nestala su 4 carstva, Nemačko, Austro-Ugrsko, Osmansko i Rusko. Sve članice centralnih sila izgubile su teritorije, a stvorene su nove države. Nemačko carstvo je izgubilo svoje kolonije, proglašeno je odgovornom za rat i prinuđeno da plaća veliku odštetu. U Nemačkoj je izbila revolucija i 9. novembra je proglašena republika. Versajski mir, zaključen 28. juna 1919. godine, je izazvao veliko ogorčenje u Nemačkoj, koji su nemački nacionalisti iskorišćavali zavere nazvano i legenda o ubodu u leđa. Austro-Ugrska i Osmansko carstvo su bili raspušteni. Od teritorija koje je zauzimala Austro-Ugrska stvorene su Austrija, Mađarska, Čekoslovačka, Kraljevina Srba, Hrvata i Slovena. Osmansko carstvo je ukinuto, teritorije carstva van Anatolije su bile dodeljene kao protektorati silama Antante, dok je jezgro Otomanskog carstva reorganizovano u Republiku Tursku. Ruska imperija, koja je sa velikim gubicima u ljudstvu izašla iz rata nakon oktobarske revolucije, izgubila je veliki deo svoje zapadne granice, a na tim teritorijama stvorene su nove države: Finska, Estonija, Letonija, Litvanija i Poljska.